nastavimo priču o stepenovanju, kasnije i korenovanju i došli smo do funkcije. Zašto do funkcije? Kakve ona veze ima sa stepenovanjem i korenovanjem? Pa pre svega u gradivu za drugi razred prirodno-matematičkog smera u gimnaziji vidjet ćete ima dosta funkcija, ispitivanje funkcija, crtanje funkcija, dosta različitih funkcija ćemo raditi. Pa smo za ovo predavanje odvojili vreme da se podsjetimo kako glasi definicija funkcije, koje su osobine funkcije, će nam to trebati u daljem radu. A i vidjet ćete sledeće predavanje se upravo odnosi na prvu takvu funkciju, to je funkcija x na n koju ćemo detaljno obraditi i vidjeti kako izgleda. Znači, zamislili smo da u ovom predavanju da se podsjetimo osobina funkcije i uopšte pojma funkcije. Zašto? Pa zato što je funkcija jedan od najvažnijih pojmova u matematici i ona nam govori dosta o datoj funkciji, obliku te funkcije. Ajmo prvo da krenemo od definicije. Ako imamo funkciju f, znači funkcija se obično obeležava malim slovom latinice, najčešće f, mada mogu da budu i druga slova g, h i tako dalje, koja preslikava skup x u skup y, onda je skup x njen domen ili oblast definisanosti, kako se drugačije zove, a skup y njen kodomen ili skup u kojem funkcija uzima vrednosti. F je onda pravilo po kojem se svakom elementu x iz skupa x dodeljuje tačno jedan element iz skupa y. Kako to možemo da zapišemo? Pa ovako, y je jednako f od x, da je naravno ovo y malo iz skupa y. Mi smo u predavanjima iz prve godine radili linearnu funkciju, podsjetili se kako ona izgleda i ispitali njene osobine. E sad da vidimo, kad govorimo uopšteno, koje su osobine funkcije koje mi možemo da primetimo na njenom grafiku i uopšte kad je ispitujemo. I to nam govori sledeća definicija. Neka je f preslikavanje ili funkcija skupa d u skup r, znači realna funkcija, zato što preslikavamo u skup r, znači y je u ovom slučaju kodomen je skup r realnih brojeva. Funkcija realne promenljive, šta znači realne promenljive? Pa znači da je ovaj naš skup d takođe podskup skupa realnih brojeva. Znači u principu realne brojeve preslikavamo u realne brojeve. I sad da vidimo koje su osobine ovako definisane funkcije. Pod 1, realan broj a iz skupa d je nula funkcije ako je f od a jednako 0. Znači ako funkcija u toj tački uzima vrednost 0.